Tokom prethodne 24 časa redovne lekarske ekipe Zavoda za hitnu medicinsku pomoć obavile su ukupno 110 intervencija, 55 u dnevnoj i 55 intervencija u noćnoj smeni. Što se tiče intervencije na javnim mestima, intervenisali smo u dve saobraćajne nezgode u kojima su dve osobe zadobile najzad lakše telesne povrede. Oni su zbrinuti na licu mesta i prevezeni u urgentni centar na dalju dijagnostiku. Naše ekipe dežurale su tokom organizovanog dočeka nove godine na trgu u Novom Sadu. Dežurale su tri lekarske ekipe i dve ekipe sanitetskog transporta. Tokom večeri pregledano je 20 pacijenata, od kojih je 14 zbrinuto na licu mesta, dok je 6 osoba prevezeno na dalju dijagnostiku, 4 urgentni centar zbog prekomernog konzumiranja alkohola i 2 osobe su prevezene na dečiju hirurgiju zbog povrede, u pitanju su povrede kolena, odnosno skočnog zgloba.